žuta minuta se dogodio te jedan moj, ajmo reći, poluredateljski debi, zato što redateljsku palicu dijelim s Igorom Barbarićem. Žuta minuta je nastala sa idejom da se producentica i redatelj zapletu u neke audicije i da različiti likovi koji dolaze na te audicije otkrivaju neke stvari i otvaraju i zatvaraju nešto ovoga što se svih nas tiče, ajmo reći. A nešto više o mojim predstavama, režiranju, glumi, pjevanju, kao i o životu na selu ili životu u gradu i te neke ostale pikanterije koje sada ne smijem reći, a vi možete pročitati u novom broju studija koji izlazi u petak.